Uslovi poslovanja domaćih kompanija danas u Srbiji su izuzetno dobri, pogotovo zadnjih 5-6 godina, zbog dobrog kursa i kursnih razlika koje smo ranije imali, gubitke sad nemamo. I sad imamo dobro poslovanje, u prednosti smo u odnosu na druge evropske kompanije iz razloga što nemamo sankcije nikakve prema Rusiji i izvozimo u Rusiju bez carine i tako. Apsolutno, kad se izađe na evropsko tržište i Rusiju, onda proizvodnja može da se duplira i petoduplira, sve zavisi od ambicije vlasnika i tako dalje.